Evo, pozdravljam vas sve. Iskoristili smo ovu priliku uz nekakvo druženje koje ću slijediti malo kasnije, da ipak, da vam se obratim sa nekoliko riječi, više u smislu te nekakve naše suradnje i da znate da u svakom slučaju računamo na vas, ono što se kaže, i mislim da ta suradnja je dobra, ali ukoliko vi smatrate da je možemo poboljšati, u svakom slučaju volio bi to čuti i volio bi tu da tu suradnju naravno podignemo na višu razinu. Mi smo javna služba, želimo biti objektivni, pravedni, kažem suradnja, definitivno ste vi oni koji prezentiraju naš rad prema vani. Naravno da može biti prezentacija bolja ili lošija i u tom smislu, evo, zahvaljujem se što ste došli i stojimo na raspolaganju. Što se tiče tog korektnog odnosa zbilja, evo, mislim da o tome najviše govori u prilog činjenica da smo protekli godinu, čak dvije, pisali samo 2 puta demanti. Što, evo, zbilja vam se na tome zahvaljujem, jer ono što je rekao i načelnik. Biti će nekad i loših stvari, nekad ćemo i mi neke stvari pogriješiti i vi ćete normalno o tim našim pogreškama pisati. Ne govorim o nama osobno, nego o pogreškama naših službenika, ali to smo mi svi skupa. Nećemo zatajiti informaciju, normalno da je morate prenijeti, ali važno je da je prenesete korektno. Da onu informaciju koju vi imate, koju ste dobili, da li od građanina, da li od svjedoka, da li od oštećenog, provjerite s nama. Da nam date mogućnost da se i mi očitujemo na tu neku informaciju ili činjenicu. To je ono što je važan, taj korektan odnos. I zbilja mislim da smo mi taj odnos izgradili u ovih proteklih godina i na tome vam još jednom želim zahvaliti. Zahvaljujem se na suradnji, jer više manje smo svi slične službe i moramo surađivati. Nadam se da ta suradnja i kooperacija još da se podigne na jednu višu razinu, ali u svakom slučaju želim da na dolazeće blagdane i vama i vašim obiteljima želim svako dobro, sretan Božić, Nova godina. Želim vam puno uspjeha i da zajedno još bolje radimo na dobrobit naših građana. Još jedanput hvala svima i dobar tek.